Banka Intesa je pokrenula Intesa fondaciju, filantropsku organizaciju, 2024. godine uz podršku svoje matične grupe Intesa San Paulo sa ciljem pružanja sistemske i dugoročne podrške zajednici i pomoći u rešavanju najvećih socijalnih i ekoloških izazova. U svom radu, Intesa fondacija se fokusira na 5 ključnih oblasti uticaja: podršku ženama u teškom položaju i borbi protiv društvenih nejednakosti, podršku razvoju obrazovanja, dece i mladih, podršku jačanju zdravstvene i socijalne zaštite sa akcentom na stariju populaciju, ublažavanju klimatskih promjena i zaštiti životne sredine, kao i projektima lokalne zajednice. Za samo 8 meseci rada, fondacija je podržala edukativne i zdravstvene ustanove donacijama u ukupnoj vrednosti od gotovo 800.000 evra, pomažući da se unaprede uslovi za lečenje, obrazovanje, kao i socijalnu i ekonomsku inkluziju marginalizovanih grupa širom zemlje. Intesa fondacija, filantropska organizacija, dobitnik je priznanja dobročinitelj u 2025. godini.